Ambasadori zemalja Kvinte i delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini istakli su u zajedničkoj izjavi da su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kao i u bilo kojoj zemlji konačne i obavezujuće i da se moraju sprovesti, što međutim prečesto nije slučaj. Jednostavno, povlačenje iz institucija ili blokiranje procesa donošenja odluka o njima neprihvatljivo je i kontraproduktivno bez obzira sa koje strane dolazi i može samo oslabiti upravo ona poboljšanja i napredak koji građani žele da vide, navodi se u izjavi koju prenosi RTRS. Dodaje se da to također šalje negativnu poruku investitorima kao i građanima Bosne i Hercegovine koji odlučuju da napuste zemlju. Naš cilj je stabilna, funkcionalna i prosperitetna Bosna i Hercegovina u kojoj će svi biti zadovoljni i uživati potpunu zaštitu zakona, navodi se u izjavi ambasada SAD, Velike Britanije, Francuske, Nemačke i Italije u Bosni i Hercegovini i delegacije Evropske unije. Rešenje pitanja sastava Ustavnog suda, kako se navodi, moguće je u skladu propisanih procedura i zajedno sa širim reformama koje je Evropska unija predložila za proces pristupanja, kao što su posljednje mišljenje Evropske komisije o zahtevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju od 29. maja prošle godine i izveštaj o vladavini prava u Bosni i Hercegovini koji je pravni ekspert Reinhard Pribe predstavio Evropskoj komisiji. Razgovor o takvim mogućnostima između političkih stranaka i u parlamentu putem kompromisa i dijaloga najbolji je način da se ojača vladavina prava i da se zemlja dovede do stadijuma u kojima više zahvaljujući postojanju nezavisnog pravosuđa i jasne podele vlasti neće biti potrebna međunarodna supervizija, navodi se u izjavi. Ambasadori Kvinte i delegacije Evropske unije ističu da ostaju na raspolaganju, da podrže sve iskrene napore sa ciljem pozitivnog iskoraka. Republika Srpska saopštila je da njeni predstavnici neće učestvovati u donošenju odluka na nivou Bosne i Hercegovine posle odluke Ustavnog suda BiH, da je vlasnik državne imovine Bosna i Hercegovina, a ne entiteti Republika Srpska i Federacija Bosna i Hercegovina.